ostaće upamćen po svom talentu. Danas je, nakon kraće bolesti, preminuo beogradski kant-autor Srđan Popov. Multimentalista, violinista, gitarista i bas, još kao tinejdžer je zavoleo rockabilly muziku, pa je sa svojih 15 godina već pevao u svom prvom bendu, uglavnom obrade muzike 50. godine. Kada se u muzičkoj školi Stanković otvorio jazz odeljak, među prvim upisima bio je Srđan, koji je završio školu jazz pevanja kod profesorke Vladane. U bendu 16 ton svirao i pevao sve retro muzičke pravce.